U organizaciji mjesne zajednice u Vojki je sinoć završen turnir u malom fudbalu na kome je učestvovalo 14 ekipa, a prvo mjesto pripalo je igračima Donis Hospital iz Beograda. Drugi je Milf iz Nove Pazove, a treći Meridian Bet također iz Nove Pazove. Za najbolje golmana na turniru proglašen je Dušan Kandić iz Milfa, a najbolji igrač je Milenko Cibaljević iz ekipe Adonis Hospital. U završetku ocenu turnira dao je Ljuban Skopljak, predsjednik Saveta mjesne zajednice Vojka. Komisija za sport pri Savetu mjesne zajednice, u koju sačinjavaju članovi Saveta mjesne zajednice i jedan broj iz reda građana, rodila se ideja jednostavno da se organizuje turnir u malom fudbalu koji do sada nije kod nas bio, kako da kažem, ustaljen svake godine. Bio je sa nekim prekidima. Oni su željeli da se organizuje turnir da bi se nastavio, kako da kažem, svake godine upriličen oslobođenju našeg mjesta Vojke. Turnir je okupio 14 ekipa, tu nisu bili samo igrači iz Vojke i okolnih mjesta, već bilo ih je i šire. Jeste, tačno je. Tačno je, bilo je i šire. Imamo jednu ekipu iz Beograda, jednu, čini mi se, iz Surčina. Ovo ostalo je sa prostora naše opštine. Mogu vam reći da je organizovanje turnira izazvalo stvarno kod meštana jedno zadovoljstvo. Tih 10 dana, mogu vam reći, bili su prepune tribine. Za sljedeće eventualno organizovanje morat ćemo voditi računa da te tribine budu proširene i po visini i po dužini, kolika je zainteresovanost bila. Možda i da turnir malo proširite i da ranije počne, da bi mogli da učestvuje i više ekipa. Svakako da smo mi počeli malo ranije, ali bilo je tu malo i tehničkih problema oko same organizacije. Mi bi svakako u daljem nekom periodu, mislim na sljedeću godinu, razmišljali o tome da to bude ranije, jer bi očekivali daleko veći broj prijavljenih ekipa i naravno daleko bolju i organizaciju u svakom pogledu. I za kraj ovog razgovora, pored mjesne zajednice koja je jedan od organizatora turnira, veliku pomoć imali ste i od brojnih sponzora, i ko vam je još pomogao? Svakako. Najvažniji je generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova, koju koristim ovom prilikom da se zahvalim na razumevanju gospodinu Đorđu Radinoviću, koji je imao razumevanje za ovu želju mladih koji su htjeli da iskažu na ovom takmičenju. Hvala im i naravno brojni sponzori koji su uzeli učešće. Svima se zahvaljujem zaista.